I ja mu zvonam na Arkanu. Vikam, Željko, šta radiš? Evo, pijem kafu u Jugi, u hotelu Jugoslavija, pije kafa. I ja mu kažem na Pavle, vikam, Arkan je u hotelu Jugoslavija, pije kafa. U momentu, da. Posle 15 minuta, Pavle je bistar policajac, ide u kabinet od na Ljubčo i na vesti Clark mu vika, Pavle, Arkan je u hotelu Jugoslavija pije kafa. Posle 10 minuta go vika pak Pavle, Ljubčo go vika i vesti Clark vika, izvinite, naše informacije ne se točni, vistina je on ovako. Znači, ti si podobar od bilo koja obaveštajna služba. Ne, ama dobro, što me prate, me pita gluposti. Prvo, ja bi go kril i doma, zato što smo prijatelji 100 godina.